pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače danas prema rečima meteorologa očekuje promenljivo i svežije vreme, ponegde sa kratkotrajnom kišom, praćeno pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Kratkotrajna kiša stvara privid suvog kolovoza i dobrih uslova za vožnju, a tada prilikom kočenja ili nagle promene pravca brzo i lako izgubimo kontrolu nad vozilom. Umereni intenzitet saobraćaja, a vanrednih zastoja i prekida u saobraćaju nema. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, radovi i usporena vožnja moguća su na sledećim deonicama. Na obilaznici oko Beograda vozače očekuje izmenjen režim saobraćaja u zoni petlje Orlovača iz pravca Niša, pri čemu je za saobraćaj zatvoreno isključenje iz Beograda i Čačka. Saobraćaj iz pravca Niša ka Novom Sadu preusmeren na preticajnu traku iz suprotnog smera do visine groblja Orlovača, a zatim se vraća u normalan režim na autoput, dok iz pravca Novog Sada ka Nišu nema izmena. Ovakav režim saobraćaja biće na snazi do sredine juna, kada će biti otvaranje sektora 5 saobraćaja u punom profilu autoputa. Na autoputu E70 petlja Sremska Mitrovica petlja Ruma smer ka Beogradu izvode se radovi na sanaciji kolovoza. Saobraćaj se odvija preticajnom trakom, a danas počinju radovi na deonici Pančevo-Bavanište. Radovi se izvode u dužini od oko 9 km, pri čemu je saobraćaj regulisan odgovarajućom signalizacijom i opremom. Isti režim očekuje vozača i na deonici Uljma-Izbište u dužini od oko 3,1 km, a slično i na deonici Zrenjanin-Ečka. Prema podacima Uprave granične policije, na graničnim prijelazima za putnička vozila nema zadržavanja, dok se na teretnim vozila zadržavaju duže ka Mađarskoj i Hrvatskoj. Napominjamo da je vreme zadržavanja promenljivo i da je uvek potrebno dodati vreme koje se provodi na prijelazima kod naših suseda, a koje je u praksi duže. Ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.